ima rivajet da je ovaj vezan za odnos arša i kursije, da buzera. Kaže poslanik, kao sedam nebesa i zemlja u odnosu na kursi poput su male karike bačene u pustinji. Sedam nebesa i zemlja. Sva ta prostranstva. U odnosu na šta? Su kao mala karika bačena negdje. A kursi u odnosu na arš je kao karika u odnosu na pustinju. Znate koliko su sedam nebesa i ovo što ispituju i tako dalje. I dokle su došli, kaže, ovo je za nas sve još uvijek jedna tamna, jedno tamno prostranstvo u kome ništa ne. Malo, samo nešto smo... Allah zna, kažu, šta je iza toga.